Neprimjetno i preko noći kućni budžeti svih građana ponovo su opterećeni novim poskupljenjem. Ovaj put je to hljeb jedna od najpotrebnijih životnih namirnica. Tako je, na primjer, cijena domaćeg hljeba za 1,30 skočila na čak 1,5 marka, sendviča sa 2 na 2,30 maraka, dok su pite poskupjele za 10 do 20 feninga. Već navikli na stalni rast cijena, građani i nisu previše iznenađeni novim poskupljenjem. Poskupljuje gorivo, poskupljuje sve, to nije ništa novo. Uvijek je tako bilo. Cijena hljeba ista vani. 1,20 marka hljeb, isto tako mlijeko. Svi ostali prehrambeni proizvodi su isti. Ovdje je minimalac 370 maraka, konkretno u Hrvatskoj je 800 maraka. Šta da mislim, preživljavamo i to je to. Na adresu Banjalučkog udruženja potrošača Reakcija stižu brojne žalbe građana o novim poskupljenjima. Kažu da je ovo još jedan udar na standard građana s obzirom na činjenicu da mnogi i onako jedva sastavljaju kraj s krajem. I to se prepustilo slučaju na teret samog potrošača, na njegov budžet, tako da on sve svoje redovne potrebe mora da polako smanjuje, odnosno troškove, kako bi mogao osnovnu životnu namirnicu kupiti, to je u suštini neki od pekarskih proizvoda, kako bi mogao da adekvatno svoju porodicu izdržava. Iz udruženja poslodavaca novo poskupljenje pravdaju time da je to jedini način da se radnicima povećaju plate i da se zadrži radna snaga. To je, kažu, trend koji nas i onako očekuje u narednom periodu. To je u stvari efekat svih ovih godina, ali od 2008. godine mislim da nije nikakvih poskupljenja bilo, tako da. A u svijetu je poznato da imamo godišnju inflaciju 2 do 3%, te ono što ja znam da su mnogi pekari u vrlo teškoj situaciji, financijski teškoj situaciji, i mislim da će pekarstvo u Bosni i Hercegovini generalno u budućem vremenu doživjeti velike promjene. Zvanična statistika pokazuje da je potrošačka korpa za četvoročlanu porodicu od 2008. godine do danas skuplja za 290 maraka. Prosječna plata povećana je za 100, a penzija za tek 30 maraka. U tom periodu najviše je skočio upravo trošak prehrane. Sve to je primoralo građane da zanemare sve aspekte društvenog života u grčevitoj borbi da nekako prežive od prvog do prvog.